Veliki stolno-teniski pozdrav svim mojim prijateljima, pratiteljima, svima koji želite naučiti više o ovome sportu, koji ste ljubitelji ovog sporta. U današnjem videu želim vam nešto reći o razlici između kineskih i europskih guma. Kada pričamo o stolno-teniskoj opremi, ovo je jedna od važnih stvari koje trebate naučiti i znati da ne bi došlo do zabune, da ne bi donijeli neke krive izbore kao što to mnogi, pogotovo rekreativci u ovome sportu, zbog neiskustva rade. Dakle, postoje u stolnom tenisu različite vrste guma, različite vrste reketa, sada pričamo o gumama. I u stolno-teniskim gumama postoje dvije glavne kategorije, a to su europske i kineske gume. Europske gume su napravljene sa mekšom spužvom, radi katapult efekta, to je spužva koja kada loptica pogodi u reket, zbog svoje mekoće i elastičnosti, kao da upija lopticu u sebe, dopuštaju da uđe u nju i onda ju katapultira i to stvara efekt da proizvodi veći luk loptica, da loptica bude ispaljena prema gore i onda nakon toga pada dole. Znači ima veći luk i što je spužva zapravo mekša, to veći je efekt katapulta, a što je spužva tvrđa, to je manji efekt katapulta. Površina europskih guma je glatka i površina europskih guma je napravljena tako da one mogu zahvatiti lopticu, proizvesti rotaciju u njoj, ali ne na način koji to kineske gume rade i zato ova vrsta guma generalno ne može proizvesti toliku količinu rotacije kao kineske gume, koje su, za razliku od europskih, napravljene sa ljepljivom površinom. Znači, površina kineske gume je ljepljiva kada biste sa tom površinom išli staviti je na lopticu, pogotovo dok je guma nova i očuvana, stavite je na lopticu, prislonite, stisnete malo jače i podignete reket, loptica će vam ostati zalijepljena za gumu i ta ljepljivost služi kako bi loptica ostala duže na reketu, odnosno na gumi, prilikom kontakta s lopticom i kako bi proizvela se što veća rotacija, jer to ljepilo zahvati lopticu i počupaju na neki način, povučeju toliko jako da proizvede ogromnu rotaciju, a kineske gume, za razliku od europskih, nemaju mekanu spužvu, imaju jako tvrde spužve i vrlo često većina igrača koji koriste kineske gume zapravo koriste sredstva koje se zovu tuninzi ili boosteri, znači pojačivači, kemijska sredstva koja se mažu na spužvu da bi je malo razmekšali i da bi ipak dobili malo tog efekta katapulta, da bi guma na neki način oživjela. To rade i sa europskim gumama mnogi igrači, jer gume su vrlo često tvornički netunirane i recimo staro ljepilo je imalo taj efekt samo u sebi, da proširi malo spužvu, da ju razmekša, dok novo ljepilo nema taj efekt i zato je vrlo često da bi guma bila življa potrebno staviti malo tuninga na nju. O tome u nekom drugom videu. Kineske gume neke dolaze sa tvorničkim tuningom, neke dolaze bez njega, ali tvrda spužva u kombinaciji sa ljepljivom površinom služi za proizvest puno snažniju, puno veću rotaciju nego što to mogu ikada europske gume napraviti, ali zato za kineske gume, za njihovo korištenje potrebna je puno bolja, puno savršenija tehnika i one puno manje opraštaju greške. Znači, igrač koji želi koristiti kineske gume mora biti tehnički toliko razvijen da praktički svaku lopticu ili gotovo svaku lopticu može tehnički odigrati pa gotovo savršeno, imati što bolji kontakt sa lopticom jer one puno manje opraštaju greške. Ako ne zahvatiš lopticu dobro, najvjerojatnije će ti loptica otići u mrežu, nećeš ju staviti na stol. A ako ju pogodiš dobro i kako treba, tehnički prođeš dobar kontakt sa lopticom, ostvariš, loptica će ići kao metak i nema toliki katapult kao europske gume, ići će puno ravnije, što je protivniku puno teže za obraniti se od takve lopte jer ga ona puno agresivnije napada. Međutim, europske gume zato mogu sa lošijom tehnikom proizvoditi puno jače udarce. Recimo, u mom slučaju, izvođenje završnog udarca kojim dobivam poen je puno lakše sa europskim gumama. Ali zato sa kineskom gumom recimo bi mogao puno bolji prvi rotirani spin povući. Ili sa rotacijom dovesti protivnika u poziciju
da se brani i da mi diže već zicere. Iz tog razloga ja i mnogi drugi igrači trenutno koristimo treću verziju guma koje postoje, a to su hibridne gume, poput Butterfly Dignixa ili poput Tibar K3, i sad svaki brand je već proizveo neke hibridne gume. One imaju malo mekšu spužvu nego kineske i imaju blago ljepljivu površinu, znači spajaju najbolje od europskog i kineskog u jednu kombinaciju, i zato su mnogi profesionalni igrači prešli sa europskih guma na takve da bi dobili više tog efekta koji imaju kineske gume, te ravnije putanje loptice, jače rotacije u loptici, više spina, ali su tu izgubili, znači kao što sam rekao, tu snagu završnih udaraca, lakšeg jakog udaranja loptice bez savršenog pozicioniranja nogama, izvođenja savršene tehnike. I sad tu svaki igrač mora vidjeti za sebe. Moja preporuka je svima koji su početnici, amateri i tako dalje, držite se europskih guma. Samo ako neko želi usvojiti savršen forehand spin, neka pređe na kinesku ili hibridnu gumu, tek onda kada bude tehnički dovoljno sposoban izvoditi taj udarac na izrazito kvalitetan način, da je tehnika usavršena, da je osjećaj u ruci već briljantan, možete probati preći na kineske gume, ali morat ćete prilagođavati tehniku, jer se tehnika sa kineskim gumama igra sa otvorenijim reketom, sa puno većim zamahom nego sa europskim gumama, puno jači prolaz kroz lopticu rukom je potreban, dok recimo sa europskim gumama manji zamah je dovoljan i može se ići u lopticu sa zatvorenim kutem reketa, jer će spužva napraviti svoje. Spužva će upit lopticu i spužva će katapultirati lopticu, dok recimo u kineskom slučaju, ukoliko to napravite, nećete uopće uspjeti dobro zagrebati lopticu i proizvesti rotaciju. Tako da ukratko, to je to iz ovog videa o kineskim i europskim gumama. Mudro birajte svoju opremu, nemojte birati nešto za što još niste spremni, kao što sam već govorio u prethodnim videima. Birajte ono što je adekvatno za vašu razinu, savjetujte se sa trenerima, savjetujte se slobodno sa mnom, javite se ako imate kakvih pitanja, rado ću vam pomoći. I vidimo se u nekom sljedećem videu. Do tada veliki stolnoteniski pozdrav svima.